Jednoglasno je usvojen zakon na koji se čekalo godinama, naveo je između ostalog ministar vanjskih poslova BiH Elmedin Konaković. Jedan od glavnih razloga njegovog donošenja je napredovanje Bosne i Hercegovine u procesu evropskih integracija do punopravnog članstva u Evropsku uniju, navodi se u saopštenju Vijeća ministara BiH. Dogovor donosi rješenje i našu zemlju vodi naprijed. Konflikti i svađe koriste samo političarima, garantuje mandate i plate. Do sada se vanjska politika naše zemlje bazirala na tri frakcije, kaže analitičar Papić, te dodaje da je prije 20 godina bila mnogo bolja situacija, jer je postojao zajednički stav koji se predstavljao Ujedinjenim narodima. O tome šta bi ovaj zakon mogao donijeti, Papić navodi da bi to bio dobar početak ujedinjenja vanjske politike naše zemlje. To naravno zavisi i od drugih političkih odnosa, ali mislim da politika trojke plus dodaje i taj drugi element, dakle dogovori, sporazumi i kompromisi omogućit će jedinstvenu spoljnu politiku. Sam tekst zakona je, mislim, profesionalno urađen i reguliše sistem za spoljnu politiku, organizacijske veze i odnose. Uz određene korekcije koje će biti ugrađene u zakonski prijedlog, dalje se upućuje na usvajanje u Parlamentarnu skupštinu BiH. Do konačne odluke čini se da je dug put. Da je dug put ilustruje i izjava predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Znači da su se svi politički akteri koji čine Savjet ministara dogovorili, što ne mora da znači da će ostale instance da prođe. To možemo da vidimo nekim drugim zakonima kojima se prijeti ili koji se predlažu, a u nekim drugim instancama se opstruiše. Tako da ovo je samo jedan korak. Neće biti usvojen na parlamentu. U kompleksnim političkim okolnostima upitna je provedba zakona o vanjskim poslovima, smatraju analitičari. Zakon je dugo čekao u Vijeću ministara, nekoliko puta je skidan sa dnevnog reda jer nije bilo saglasnosti u ranim sazivima. Je li saglasnost i dalje upitna?